Pink.rs u domu žrtve brutalnog silovanja Viktorije Mitrović, baka učesnice Zadruge 5 vidno potresena nakon njene ispovesti, dočekala nas ispred kapije kuće u kojoj je odrasla njena unuka učesnica Zadruge 5 Viktorija Mitrović, sinoć je smogla snage da pred milionskim auditorijumom ispriča detalje stravičnog silovanja, koji se dogodio 2014. godine u selu Pločica, u blizini Kovina. Naime, Viktorija je devojčica koju je sa samo 12 godina silovao pop Milovan Đokić u dvorištu crkve, a o ovom zločinu brujala je cela Srbija. I danas, nakon 7 godina od stravičnog zločina, region se trese posle potresne ispovesti učesnice Zadruge 5. Ekipa našeg portala nalazi se u domu Viktorije Mitrović, gde nas je dočekala njena baka Regina Spasić, pored koje je sve vreme bila u zadrugarkina ćerka. Regina je vidno potresena nakon sinoćnje ispovesti unuke u Zadruzi 5, a šta nam je sve otkrila možete pročitati klikom na link ispod. U nastavku pogledajte kako izgleda kuća u selu Pločice u kojoj je odrasla žrtva brutalnog silovanja, aktuelna učesnica Zadruge, Viktorija Mitrović. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan, najnovije vesti, zato nas zapratite.